Siren je najlepše od grozdasto načičkanih zrna gradova sa zapadnog oboda ogromnog Pariza. Majušan po površini i broju stanovnika, tek nekih 40.000 na samo 379 hektara, imponuje savremenom istorijom i socijalnom strukturom. Uz 6% nezaposlenih, jedan je od najradnijih, sa 1368 firmi, jedan od najposlovnijih gradova Francuske. U Sirenu stanuju Philips, Buick, Orange i Whirlpool. Do Sirena možete doći autobus, vozom, brodom, auto, metrom i tramvajem. Ipak, Siren se ne druži sa svakim. Voli da ga zovu pobratime, ali tu čast ima samo šestoro privilegovanih. Jedan od najstarijih pobratima Sirena zove se Kragujevac. Kragujevac i Siren imaju pravo srpsko pobratimstvo. Poštuju se zbog istorije. Znaju se dugo, svađali su se i mirili. O ljubavi svedoče ovdešnji i kragujevački srednjoškolci nakon fotografske izložbe o gradu Kragujevcu. Mladi Francuzi u Kragujevcu nisu mogli da poveruju u toplinu dočeka. U Sirenu su pokazali zahvalnost debatom o Srbiji, izložbom iz Kragujevca i vrućim tonovima muzike iz Srbije. Izložba fotografija iz Kragujevca izazvala je nepodeljene emocije među francuskom publikom. Ipak, bio je to samo povod da bi se organizovala debata Srbija na putu ka Evropi, na kojoj su učešću uzeli čelnici Sirena, predstavnici štampe i diplomatsko-konzularnih organa Srbije u Francuskoj. Svoje utiske o poseti Kragujevcu iznosili su i vršnjaci kragujevačkih gimnazijalaca, a zbližavanje dva grada pobratima nametnulo se kao spontan rezultat ovih događaja. Ova izvrsna izložba povod je za našu večerašnju debatu koja je nazvana Srbija na putu ka Evropi. Ja bih u naslovu izmenio samo znak pitanja na kraju i to bih ga zamenio uskličnikom. Pratio sam prethodnog francuskog predsjednika, gospodina Jacques Chirac, tokom njegove posete Beogradu, kada je rekao da će Francuska snažno podržati put Srbije ka Evropi. Mislim da je aktuelni predsjednik Francuske otišao i korak dalje, svestan da je Srbija danas još spremnija za svoj evropski put. Na našu veliku žalost, mi smo 1992. na kratko vreme prekinuli odnose sa Kragujevcom, nakon jednog kvazi nadrealističkog pisma koje sam dobio tadašnjeg gradonačelnika. I zaista, bilo je to kratkog veka, jer Kragujevac je bio jedan od putokaza nove demokratije u Srbiji. Iza svega ovoga danas ostaje veliko prijateljstvo Srbije i Francuske. Srbija je oduvek tradicionalni i veran saveznik Francuske u svim lomovima 20. veka. Ne ostaje ništa drugo nego samo da žalimo zbog problema iz prethodne decenije, ali da sada rekonstruišemo naše suštinske i fundamentalne kvalitete i prijateljstvo. Mihajlo Papazoglu, direktor Kulturnog centra Srbije u Francuskoj, izrazio je zadovoljstvo što je izložbu o Kragujevcu videlo više Francuza nego Srba, najpre u Kulturnom centru Srbije, a nakon toga i u Sirenu. Papazoglu je istakao značaj sporazuma između Srbije i Evropske unije, nazvavši ga pravim putem povratka i institucionalizacije Srbije u Evropskoj uniji. Loran Žeslan, novinar Balkanskih novina, istakao je kvalitete Srbije u pogledu demokratske vlasti, ispunjavanja prihvaćenih obaveza prema Haškom tribunalu i administraciji koja je znatno efikasnija od mnogih zemalja u okruženju. Za pažnju je i činjenica da Srbija primenjuje ekonomski deo sporazuma o pridruživanju i stabilizaciji, rekao je on. Kada nas je ova izložba okupila, što je bila osnovna namena, ostali smo zapanjeni gostoprimstvom. Nakon odličnog dočeka francuske ambasade i njenog kulturnog servisa, zatim gradonačelnika i kragujevačke gimnazije, nas su primili gimnazijalci i studenti Kragujevca. Njihovo okruženje, okruženje njihovih roditelja, bilo je to za naše pojmove nezamislivo puno ljubavi. Thank you.
Veče Kragujevca u Sirenu nastavljeno je muzikom iz naših krajeva. Interesantno, Balkanski orkestar čine sve sami Francuzi, a takvih francuskih grupa je u svetlu uspeha Kusturice i Vregovića sve više. To su samo novi momenti u staroj priči o prijateljstvu koja u sadašnjosti traži nove mogućnosti. Siren i Kragujevac su gradovi pobratimi i to prijateljstvo nije protokolarno, nego suštinsko, sa svim mešanim brakovima i dugom i lepom istorijom. To pobratimstvo između gradova mora da opstane čak i kada na međudržavnom nivou ne postoji apsolutna saglasnost. Nama je tako bilo zadovoljstvo da pomognemo škole, bolnice, gradske prostore i život mladih u Kragujevcu, a u saradnji sa Ženevskim kantonom ušli smo i u posao regulisanja gradskog otpada. Mi smo partneri u programu koji svake godine otvara 200.000 evra za gradove kao što su Kragujevac, Niš i drugi. Zbirno uzev, to što radi Siren kao jedan mali grad od 40.000 stanovnika predstavlja dokaz realne naklonosti i prijateljstva. Na to nas zaista podstiče vekovno francusko-srpsko prijateljstvo. Ovo što vam pričam zaista nisu fraze. Ja dolazim iz jugoistočnog dela Francuske. Znate li da je 30. godina prošlog veka Kraljevina Jugoslavija u mom rodnom kraju finansirala rekonstrukciju škola? E, to su stvari koje ne treba zaboraviti. Zato puna srca odlazimo našim kragujevačkim prijateljima sa iskrenim i bratskim osjećajima. Kroz vekove.